Pozdrav društvo, da počnemo samo sa jednom probom. Znači evo u ovom klipu ću prikazati Discord server naš za takmičenja. Znači već se odigraju neki turniri, imamo svoje pobednike. Znači u prvom turniru smo igrali head to head, Rade i Sinova Srbije osvojio. I u drugom turniru drugi turnir je bio sa karticama do 69. levela. Albin je iz Jugoslavije osvojio. I imamo, znači, Blitz turnir je bio u VSA, znači imat ćemo i VSA turnire. Game Over je pobednik, igrali smo do 100. levela da se namesti tim i nije bilo nekog ograničenja za hemiju. I to je to. Imam tu razna, znači, obaveštenja. Vidite kako to izgleda. Chat sobu. Pregled takmičenja, to će biti, znači, svaka krene Liga šampiona, pregled grupe, svake grupe Lige šampiona i utakmica. Neka pravila, uglavnom da se poštuje fair play, nema tipa lagujem i gubim 2-0 pa izađem pa da se ponavlja i tako to, znači ima tu napisana pravila i u vezi toga šta se radi, tako da je fair za sve. Nagrade za Ligu šampiona će biti 50 evra fond za nagrade. Link ako hoćete neko da pozovete na server. Kup nacija, znači to je takmičenje, evo prikazat ću, znači uglavnom tu smo svi bili prijavljeni, evo koji su timovi, znači koji timovi i dalje učestvuju. Ovdje, znači, automatske vesti sa FIFA Twitter naloga. One se ažuriraju same i izbacuju kad je sport objavi. Imamo, znači, kvalifikacije za Ligu šampiona, znači uglavnom tabela kvalifikacija, da ne ulazim sad ovako grupe kvalifikacije, to izgleda sad ovako. Chat kvalifikacije i sad pošto imamo 4 grupe po 5 igrača, imaju, znači, evo ovako, znači igrači, 5 igrača iz svake grupe vidi taj chat i vide admini. Kako izgleda, recimo, poredak u grupi A. Za sada tu smo imali neke rokade, ubacili smo aktivnije igrače. Grupa B, C. Učesnici grupne faze, znači to su i učesnici koji su imali sve uslove da budu direktno u grupnoj fazi, a preko kvalifikacije ulazi 9 igrača. Ovo su sve nikovi sa Discord servera, njihovi, i klubovi koji su odabrali. A klubovi su odabrali, znači to će biti kasnije nekih vizualnih detalja i tako to. I ovdje imate prijave, znači i dalje možete svi da se upisujete u prijave za sljedeći turnir ili ukoliko zafali igrača neko izađe i tako. Prvenstvo Balkana, znači tu sam posebno ponosan, znači ovako izgleda tabela, znači 33 kola će biti, znači pošto ima 34 igrača, kasnije će se praviti dve lige od po 20, znači jača, to zavisi ko završi koji, i na kraju će se onda će se preko tih liga ulaziti u Ligu šampiona. Raspored 5. i 6. kola, evo kako to otprilike izgleda. Ko s kim igra, kasnije ja unosim tu rezultate. Isto prvenstvo. Rezultate, znači kad odigraju utakmice, svi kačaju rezultate i onda ja to upisujem u tabele. Kako to izgleda.
Imamo tu još par soba, uputstvo za Discord, aplikacija da smanji lag u head-to-head modu. I evo imamo još žemske, tako, quiz. To je to. Sad ćemo da imamo, znači, samo kako još izgleda kako izgleda to iz ove perspektive što se tiče tabela, grupa i svega. Evo recimo druga faza kvalifikacije za Ligu šampiona. Ovako. Krenut ću ekran da vidite. Božić je tu već prošao, Nikolas prošao. Znači prolaze iz svake grupe po 2 najbolja i treći najbolji iz svih grupa, znači 9 ukupno igrača. Znači zato treba da se završe utakmice. Rok im je do nedelje. I to je to. Pozdrav svima, uskoro dosta toga.